إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عليكم السلام Nastavljamo sa komentarom tri načela. Došli smo do zadnjeg dijela prvog temelja koji govori o spoznaji gospodara. Zadnje što smo spomenuli, spomenuli smo riječi Muhammeda al-Vahaba koji kaže da vrsta ibadeta koje Allah šano naredio ima dosta, koje se vraća na islam, na iman i ihsan, pa onda je naveo na ovom mjestu gdje je spomenuo, naveo je 14 vrsta ibadeta, prošli put smo ispomenuli i pročitali, a to su dova, strah, nada, tevekul, čežnja, strahopoštovanje, poniznost, strepnja, pokajanja, traženje pomoći, traženje utočišća, zovu pomoć, klanje, prinošenje žrtve, zavjetovanje i kaže druge vrste ibadeta. Nakon toga šejh Muhammed al-Vehab je naveo argumente i dokaze za ovih 14 vrsta ibadeta. Prije toga, naravno, spomenuli one opće poznate riječi da onaj ko jasrev šej minel ibadat, nešto od ibadeta koji usmjeri nekom drugom mimo Allaha dželešanu, da je to kufr ili širk. Prošli smo govorili o tome i naveli smo dokaz u suri Al-Mu'minun 117. ajet u kojem uzviši kaže me jedu me Allahi ilahen ahar, onaj ko moli uz Allaha, pored Allaha, neko drugo božanstvo, znači upućuje ibadet nekom drugom božanstvu mimo Allaha dželešanu i uz Allaha dželešanu. Na kraju ajeta završava innehu la yuflihul kafirun, zaista neće uspjeti kafiri. Ovo je direktan ajet koji govori o tome da usmjeravanje nekog ibadeta nekom ima laže šanu, da je to kufr. A to je ono što je naveo Muhammed al-Vehab, da onaj ko nešto uputi od ovih ibadeta nekom drugom ima laže šanu, da on mušik i da je kafir. Poslije ovoga je spomenuo za ovih 14 vrsta ibadeta, spomenuo je za svaki od njih po jedan dokaz iz Kur'ana, a prije toga na početku za dovu, odnosno da li je dova spomenuta posebno ili spomenuta kao dokaz da je dova ibadet, oko tumačenja toga ima različito mišljenje kod šehova koji su tumačili ovaj tekst. Uglavnom on je spomenuo nepoznati hadis, ad-du'a'u muhul ibade, dova je srž ibadeta. Dova je srž ibadeta, a u stvari ovaj rivajet kod Tirmizija je slab, u njem ima slabost. Vjerodostan rivajet drugi kod Ebu Dauda i kod Tirmizija ibn Mađe, a u kojem je došlo huvel ibade, dova, ona je ibadet, koji je vjerodostan, naravno isto je značenje. Što ukazuje u stvari da je dova, odnosno molitva, da ona sama po sebi ibadet, naravno. Nakon toga šejh Muhammed al-Vehab, znači za svaki od ovih ibadeta, spomenuo kuranski ajet. Pa kaže dokaz za dovu, da se navraćamo ovdje na arapski tekst, jer ove stvari ćemo samo preletiti i prijeći. Dokaz kaže za dovu, su riječi uzvišeno, kala rabukum odu'uni estajib lekum. Kaže, rekao je gospodar vaš, je rekao odu'uni, molite mi se, dovite mi, ja ću vam se odazvati. A onda u nastavku ine ladine jestek biruna an ibadeti, a oni koji iz oholosti neće da mi molitvu upućuju, da me obožavaju. Se jedhulune džehennem dahirin, ući će sigurno u džehennem poniženi. Što je dokaz, znači da je dova ibadet. Jer zašto, šta je ovdje dokaz? Zato što ovdje navedeno jeste kbiruna an ibadeti. Prvo rečeno, upućujte mi dovu, ja ću vam se odazvati, a onda u nastavku ajeta, oni koji su oholi od činjenje ibadeta mene, što znači da je dova ibadet. A naravno potvrđen je u hadisu prijetno koji reče. Onda navio dokaz za strah. Fela te hafuhum wa hafuni. Nemojte se njih bojati, bojite se mene. Spomenuo je kuranski ajet da je nada, rađa, da je ibadet.
فمن كان يرجو لقاء ربه onaj ko se nada susretu sa svojim gospodarom u nastavku neka radi dobra djela i neka u njima ne čini širk nekom drugom neka ne stavlja nikom nikog ravnom Allahu dželešanu također dokaz za za oslanjanje na Allaha dželešanu odnosno tevekul da je ibadet alallahi fetevekelu in kuntum mu'minin u Allaha se pouzdajte na Allaha se oslanjajte ako se pravi vjernici nakon toga dokaz i još jedan ajte naveo za tevekul da ga ne spominjemo dokaz da su čežnja strahopoštovanje iskrušeno si baditi. Innehum kanu yusariune fil hajrati wa jedunena ragaban wa rahaba wa kanu lena haši'in. Tri stvari spomenuti. Ragaban wa rahaba. Kaže, oni su se trudili da što više dobro čine. I jedunena upućivali nama dovu, molili se nama. Na koji način? Ragaban. Znači, nadajući se Allahu dželešanu. Rehebe, iz straha, strahopoštovanja. I na kraju kaže Vokanu, Lena, Haši, In, bili su skrušeni. Bili su prema nama skrušeni, prelaže šanu naravno. Strepnja, Hašija, dokaz za to, fela tah šeuhum, vah šeuni. I njih se ne bojte, nemojte strepiti od njih, nego strepiti od Allaha dželešanu. Dokaz da je povratak i nabe Allaha dželešanu da je ibadet. Va anibu ila rabbikum, vaslimu leh. I kaže vanibu ila rabbikum, vratite se, povratite se ili pokajte se svome gospodaru i predajte mu se. Dokaz je traženje pomoći i ibadet, iake nabudu, iake nestain, samo tebe, Bože, od tebe pomoć tražimo. Znači, ovdje je pomoć istijanet, samo od tebe pomoć tražimo, što znači da se pomoć traži samo od Allaha dželešanu, ono naravno što je u njegovoj moći, što nije čime se izdvaja od stvorenja. Također spomenuo hadis ujda se eltefes elilak pa ga tražiš od nekog tražiš od Allaha dželešanu onda dokaz za traženje utočišta kul audu bi rabbi nas meliki nas kul audu reci utječem se tražim utječem se gospodaru ljudi vladara ljudi tako dalje do kraja sure en nas dokaz da je zov u pomoć odnosno istighase, traženje pomoći u teškim stanjima, teškim situacijama, a to zove istighase da je ibadet, i da te stagithune rabbekom festeđave lekom, kada se vi gospodaru od svoga gospodara pozvali u pomoć, kada ste bili u musibet, pa vam se on odazvao. Dokaz da je klanje ibadet, koli ne salati, on usikve o mahjame, mati, lillahi rabbil alamin, reci, zaista je moj klanjanje, moja nusuk, žrtovanje moje, odnosno žrtva moja, odnosno klanje kurbana i život moj i smrt moja, doista su oni posvećeni samo Allahu dželešanuhu, a imamo iz vjerodostojan hadis u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, hadis koji bilježi muslim sume sahihu, la'anallahu men zabeha li gajri Allah, prokleo Allahu dželešanuhu onog ko zakolje kurban, odnosno prinese žrtvu nekom drugom mimo Allahu dželešanuhu. Dokaz za zavjetovanje jufune bin nedri wa yakhafuna yawman kana sharrun mustatira. Oni su zavjet ispunjavali. Samo mi se dokazuje odnosno autor je spomenuo da to ibadet. Sad ovde naravno ovde Šejh Salih Usajmi to su argumenti koje spomenuo Muhammed al-Wahhab. Usajmi ovde sad naveo u komentaru pošto se vraćamo na njegov komentar, za svaki od ovih ibadeta, 14 ibadeta, njegovu definiciju šta znači? Šta znači strah, hauf? Pa recimo kaže, hurubul qalbi ila Allahi, dhu'ran wa feza'a. Strah je, kaže, bježanje srca, hurubul qalbi, bježanje srca, Allahu dželešanu, od straha, kada se osoba prepadne i boji. Ono su ređa, kaže, šta je ređa, šta je nada? Amelul abdi bi rabbihi fi husuli maksud ma'adhulli al-đohdi wal-husni tevako il-đahdi. Kaže, nada roba prema svome gospodaru da će dobiti ono što je ciljao ma'adhulli sa skrušenostom, poniženjem i husni tevako i oslanjem Allaha dželešanu. I tako redom. Za svaki od ovih ibadeta koje je spomenuo, on je naveo posebnu neku definiciju koju otprilike u osnovi bi čovjek
koji je načitan, koji ima iskustva sa terminologijom, otprilike treba da zna šta znači ovi termini. Osim kod nas, što ima neki od ovih termina koji imaju slično značenje. Poput ovdje što je Mohamed Lehav naveo, čak i u arapskom jeziku, znači mora se precizna razlika tu naći. Znači ima slične stvari, recimo čežnja, strahopoštovanje, strah, znači te tri termina su slična, uglavnom kod nas se mogu prevesti kao strah od Allaha dželešanu. I imaju sličnosti, jako velike sličnosti. Autor, odnosno komentator tri načela, Salih Usajmi, je se pozabavio također jednom vrlo bitnom stvari, a to je kako ovi kuranski ajeti ukazuju na to da su ovo ibadeti. I to je vrlo bitna stvar, međutim jako je komplikovana za neko ko početku izučava ove stvari. Recimo da je kaže, recimo neke od ovih 14 stvari, argumenti u kojima je došla naredba za određeni ibadet, to ukazuje da je to ibadet. Došla naredba da se radi. Drugi način je, kaže, ta'liqu l'imani aliha, da u ajetu dođe da je za to vrstu ibadeta vezan iman. Ako ima imana, osoba to radi, što znači, što ukazuje da je, sa te strane ukazuje da je to ibadet. Pa je navio primjere toga. Treći način, medhofajla, da se pohvali onaj koji radi taj ibadet. Četvrto, bejanođe, da se pojasni nagrada za taj ibadet koji se obavlja. I peti način, va'idu lemen džanha l'gajrila, prijetnja onome ko neki od ibadeta usmjeri nekom drugom ima lađašanu, ukazuje da je to ibadet. Znači, to si, on je navio ovdje šest načina, nisam ovdje spomenuo, nisbetu takarrub biha, odnosno da se za neki ibadet posvjedoči do stvari da se sa njim približava Allahu dželešanu. On je naveo, znači, ovdje šest načina kako da se iz ovih kuranskih ajeta razumije da su to ibadeti. Uglavnom, to je jako teška stvar, komplikovano, uglavnom to radi učeni ljudi, učenjaci, bavi se time. Nama je bitno ovdje da znamo da je ovdje šejh Mohamed Lehav spomenuo da su ovo ibadeti. Uglavnom su ovo ibadeti, većina njih se vraćaju na srce. Većina njih se vraćaju na srce, srčani ibadeti, djela srca. A ono što mi uopće poznato znamo da su ibadeti, to je počeo u fiskih knjiva, znači od tahareta, namaza, posta, zekata, hadža. To su neke, znači, osnovni ibadeti, opće poznati stvari da su ibadeti s kojima se približavamo Allahu dželešanu. U to naravno ulazi i dova, zavjetovanje, zaklinjanje i tome slično. Dobro. I s ovim smo završili ovo poglavlje, da se ne zadržavam mnogo oko njega. Nakon toga dolazi na drugo poglavlje, drugi asl, drugi temelj, kaže šejh Mohamed Lehav, el asl thani, drugi temelj od tri načela. Da se posjetimo, tri načela su: prvo načelo je spoznaje gospodara, treće načelo spoznaje vjere islama sa dokazima, i četvrto načelo spoznaja vjerovjesnika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Odnosno, ko je on, ko je bio kao osoba, njegovu biografiju, siru i tako dalje. I sa čime je došao. A to će doći poslije, inšallah. Znači, drugi temelj, a to je marifetu din l'islami biladile, spoznaja vjere islama sa argumentima, sa dokazima. Pa kaže Mohamed Abdullahab, kaže huve l'istislamu, znači našo misli na islam. Islam kaže huve istislamu lillahi bi tevhidi van qijadi lahu bi ta'a. Islam kaže predanost Allahu dželšanuhu sa tevhidom. Van qijadu lahu i pokornost ili slijeđenje vjere bitati sa pokornošću Allahu dželešanu. Wal bara'atu wal khulusu min ash-shirki wa ahlihi, i kaže odricanje od širka i od mušrika. To je on spomenuo u ovoj definiciji šta je islam. Mi ćemo poslije da ima i drugi definicija. Kaže wa huwa thalathu maratibe. Kaže i vjera islam ima tri stepena: el islamu, val imanu, val ihsan. Ta tri stepena se kaže islam, iman i ihsan. Ihsan kod nas neko može prevoditi, a i nema potreba da se prevodi, bolje da se ostavi izvornoj arapskoj riječi. Jer mnoge riječi arapske su zaživjele kod nas u našem jeziku i bolje se razumiju na arapskom jeziku kad spominje nego kako se pokušaju prevesti kod nas. Dobro, pa ćemo krenuti ovdje što je spominuto. Prvo ovdje autor spominje din. Din kod nas se prevodi kao vjera. I din je opće prihvaćena kod nas riječ i poznata.
čak jel, i ljudi se zaklinju dinom, jel? Zaklinju se dinom, zaklinju se vjerom, da ne spominjamo ni poznate izraze u praksi. Šta se podrazumiva pod dinom? U šerijetu, kaže Salih Usajmi, ima dva poimanja. Prvo poimanje din, znači ono opće poimanje, kaže ma enzalallahu alel enbija li tahqiqi ibadetihi. Din je, kaže, ono što je objavio Allah subhanahu wa ta'ala vjerovjesnicima da bi se ostvario da bi se ostvarilo činjenje ibadetinje, da bi se on obožavao. Znači, to je opće značenje što se din znači odnosi i na vjere, odnosno vjerovjesništva i poslanike prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Drugo kaže značenje mana has, specifično značenje, da je din tevhid. A mi smo pojašnjavali dosta šta je tevhid. Šta je tevhid? A to je izdvajanje u specifičnom značenju, znači izdvajanje Allaha dželšanuhu u ibadetu. Ili izdvajanje Allaha dželšanuhu sa pravima koje ima kod svojih stvorenja. Dva značenja. Prvo znači ono što je objavljeno vjerovjesnicima radi ostvarenja ibadeta i drugo da je to tevhid. Tako se definiše din. A onda nakon toga dolazi nam termin islam. Iako neko se čini jel, da ove stvari ovaj, nema potrebe da se priča, da je to jasno, jel, da se to podrazumijeva. Međutim, pazite, u osnovi za skoro nijedna stvar iz šerijatskih propisa, znači nijedna stvar, kada dođe neki termin šerijatski, jedna od najbitnijih stvari je da se on precizira, definiše. Jer njegovo preciziranje i definisanje, znači sa tim se u stvari spušta znači, na pravo mjesto to o čemu govori šerijat. Jer ljudi imaju raznorazna poimanja i razumijevanja raznoraznih termina uopćeno u jeziku, a pogotovo vezano za vjeru. I zbog toga je jako bitno, znači skoro ako ste vodili računa i u toku predavanja kada neko priča o nekoj temi, prva i osnovna stvar da kad dođe neki termin kaže u arapskom jeziku ta riječ znači to, a u šerijetskoj terminologiji učenjaci su ga definisali na taj način. Da bi šta je tu cilj? Cilj je tu znači da se taj termin spusti na ono kako ga islam tretira, a ne kako smo mi možda razumjeli, naslijedili, naučili, pročitali i tome slično. Kaže, islam također ima dva itlakata, dvije vrste upotrebe u praksi, dva razumijevanja. Prvo je, kaže, ona, opće značenje, a to je ovo što je spomenuo Muhammed Abdul Vahab. Islam, znači, opće značenje islama, opća definicija islama, huvel istislamu lillahi, predano sa Allahu dželešanu sa tevhidom. Tako je, mislim, i ovdje prevedeno. Kako je rečeno tu? Poznavanje vjere sa dokazima. Poznavanje vjere sa dokazima. Ispravni je bili s islam, znači predanost. Predanost Allahu sa tevhidom. Ono je rečeno ovdje potpuna predanost, predanost Allahu u tevhidu, izdvajajući Allahu i ibadetu. I druga stvar, wan qiyadu lahu bita, pokornost njegovim naredbama. Ili slijeđenje njega sa pokornošću njegovim naredbama. Slijeđenje, znači ono što je došlo, slijeđenje vjere, što je došlo u vjeru islam, sa pokornošću, obaraatu, odricanje od širka njegovih pristalica, odnosno od mušrika. Dobro, znači to je ovo što je spomenuo u definiciju Muhammed Lahab, to je opća definicija vjeri islama. I opće je poznato, ovo, ako ste gdje čuli i slušali, tako dalje, kad kaže šta je islam, kaže is islam, predanost Allah. Šta znači predanost Allah? Znači osoba da se preda onome što je došlo u Kur'anu i sunnetu. Znači, došlo u kuranskim ajetima, pojašnjeno poimanje svijeta, historije, događaja, što si tu, što si rođen, šta trebaš rad, predanost tome što došlo u Kur'anu, što nas pojasnio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To znači predanost. Znači, prihvatam i predajem se ono što došlo u dva izvora šerijatska, da slijedim ono što je došlo u njima u tumačenju vjeri. To znači predanost. Prepuštam se tome. A šta je u njima došlo? Došao je tevhid. Osnovna, najbitnija stvar je došao tevhid, zato se spominju u definiciji. Predanost Allahu sa tevhidom. To je glavni cilj svih vjerovjesnika i poslanika koji su slati. A onda nakon toga slijedi, znači pokornost Allahu Dželešanu, njegovim naredbama.
i odricanje, ono što je suprotno od tevhida, odricanje širka, od širka i od mušrika. Naravno, tu ulazi u širka i mušrika, ulazi i kufra i kafira. Dobro. A kaže specifična definicija, kaže specifična definicija, kaže, ona također kaže u praksi može imati dva značenja. Ta specifična znači, definicija islama dvojako se upotrebljava. Prvo kaže, kaže da je islam din eladi ba'athe bihi ili bu'ithe bihi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kaže to je vjera sa kojom je postat Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I zaista je to tačno, to je preciznije. Najpreciznije kad neko kaže da je neko ovaj, u islamu, da je musliman, znači ne može biti musliman da ne prihvati Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao vjerovjesnika, kao posljednjeg vjerovjesnika. I zato je došlo nam u hadis koji danas imamo, kojeg ćemo inšala obrađivati iz 40 nevevi hadisa od Mutefeku na liju hadisu od Ibn Umara radijallahu anhuma, bunijen islam na hams, izgrađen islam na pet stvari. I govori se o islamu. Izgrađen islam na pet stvari, pa se pojašnjava koji pet stvari. Što znači da je islam to. Islam je ono što je spomenuto. Znači, osnova je ovih pet stvari. A to je ono sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, od dva šehadeta, od namaza, posle zekata i hađa. To je osnova, to su temelj. A onda ova drugo poimanje, drugo poimanje islama, specifično kaže el-a'malu zahire, kaže to su vanjska djela. Islam je, kada se dođe u istoj rečenci spominje iman i islam i ihsan ili bez ihsana, kad spominje iman i islam, misli se pod islamom vanjska djela. Vanjska djela znači namaz, post, zekat, hadž, ono što se radi u udovima, tijelom. Za razliku od imana, to su unutrašnja djela, ono što vjeruje i što su ubijeđeni. Došli nam to, već smo govorili na hadisu od Džibrila na tu temu. Znači, to su ta dva značenja koja se u specifično značenje islama. Prvo da je islam ono sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a naravno tu se suština toga šerijska je to da se osoba i unutrašnjošću i vanjštinom preda Allahu dželešanuhu, da slijedi ono što je objavljeno Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. I to najveći vid je fi meqamil mušahede evo meqamil morakabe, na stepenu kao da vidiš Allah dželešanuhu ili ako ti njega ne vidiš da ti pod kontrolom Allah dželešanuhu, Allah dželešanuhu tebe vidi. Uglavnom, znači, to su ta dva poimanja i ona su jasna, znači, šerijski tekstova i direktno kazuju dokazi na njih. Znači, da islam, ono sa čim je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ali drugo značenje da islam, kada dođe sa riječu imanom, isto u rečenci, misli se islam, znači, vanjska djela, a iman su unutrašnja djela. Već sam o tome govorio u hadisu Džibrila. Zanimljivo ovdje da napominjem, ne znam da li je do sada dolazilo, a usput da napominjem, da pogrešno je rašireno u praksi da se islam, da se muslimanima tretiraju svi vjerovjesnici koji su bili prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i da su bili u islamu. Čisto se zna desiti da neko to kaže ili da neko pogrešno prevede. Kada se kaže za vjerovjesnike, poslanike koji su bili prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, da su bili u islamu, da su bili muslimani, to se misli šta da su bili u tevhidu, da su bili na tevhidu monoteisti. A ne misli se da su bili u vjeri sa šerijetom s kojim je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. To je vrlo bitna stvar i tu se zna da neko nekad prilikom tumačenja napravi grešku. Ako se pripiše vjerovjesnicima prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da su bili u islamu muslimani, misli se da u stvari su bili na tevhidu, monoteisti. A islam, ono sa čime islam koji nama poznat, to je došao ime došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa šerijatom koji važi za ono što je njemu objavljeno. Dok su vjerovjesnici poslanici prije njega imali druge šerijate. Mnogi su propise imali drugačije nego što je bilo kod nas. A ovdje se zna da se zabuna zbog ili nedovoljnog informisanja o toj temi ili pogrešnog tumačenja ili nije bitno da se pogrešno razumije pa se tretira da se kaže huwa samakum muslimin min qabl, pa misli da taj ajet se odnosi u stvari da je nazvao muslimane ljude od prije, znači prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znači da su drugi druge vjere prije islama, drugi vjerovjesnici i ono sa čime sada su bili muslimani, to ne bila sakrivena stvar, to bilo poznato, bilo negdje zapisano neka riječ da ima da se zovu muslimani
i da su bili u islamu. Čak i ako prevedemo tu riječ, tako ništa ne postoji, ni historijski, ni faktima, ni činjenicama, ničim. Osim u značaju, kad kaže da su bili muslimani u islamu, znači da su bili na tevhidu. To je tačno, da su bili monoteisti, to je tačno. Ali da se tretira da su bili u islamu i muslimani, to nije tačno. I odate dolazi jako neobična smiješna stvar kada se govori i priča poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, mada je to historijska stvar, nema veze nema direktne veze sa akidom, poimanjem, na kojoj vjeri je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije nego što je počela objava, prije 40. godine. Na kojoj vjeri je bio? Da li je bio i uopće na vjeri? Ili da li je bio ili nije bio? Je li bio na širku? Ili je bio na tevhidu? Ili je bio na ovo, zanimljivo, kod nas, možda će neko od nas reći, jes bio ili nije bio. Ono daleko da kaže, čekam, gdje će biti na širku? Ne moguće, ja. Međutim, ima i ta stav učenjaka. Da Hak ibn Muzahim kaže da je, obađa da je da len feheda, i našao te na dalaletu pa te uputio. Kur'anski ajet, sura duha. Jedno značenje, da Hak ibn Muzahim kaže da je bio na širku, pa ga što on uputio. Ostalih, koliko ima mišljenja? 21 mišljenje po ovom pitu imam kod Mufesira. Šta je, na kojoj vjeri bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije islama? Mada to, pazite, to je historijski fakat, jer mi smo obavezni s onim, kada je postao vjerovjesnik, da ga slijedimo. Ono što je bio prije toga, to govore samo sa onako, sa strane sire, životopisa i historije. Znači, ne ulazi uopšte u propise vjere i da budemo time pita, da kaže neko, pazi, kako imaš uvjerenje, šta je on bio prije islama. Znaš, ako tu pogriši, odeti u kufar širka. To je smiješno, znači, to je džahl. To učenjaci kaže, spominju onako sad radi reda, historijski događaj. Dobro. Nakon ovoga, znači, dolazi nam riječi, kaže Muhammed al-Leha, wa kullu mertebetin leha arkan. Svaka merteba, svaki stepen, na koji stepen misli? Islama, imana, ihsana, ima, kaže, svoje ruknove. Pa će se spomenuti i rukno, pa ćemo i komentarisati. Prije toga samo da navedemo, znači, ovdje Šejh Salih Usajmi je spomenuo, vezano za ove, da islam ima stepene. Stepene islama, imana, ihsana. Stepene, znači, da su jedno od njih je na nižem, drugo na većem stepena, a treće je na najvišim stepena. Ispoljavanja vjeri. Znači, islam je na najnižim stepenu ispoljavanja vjeri. Iman je na višem od islama, I najviši vid je ihsan. I mi smo govorili o tom u hadisu, gdje je bila šta jedno, drugo i treće znači. A znači, shodno hadisu Džibrila, znači, stepen islama znači vanjska djela. A mi znamo, znači, iz općeg poimanja islama je propisa da čovjek može ispunjavati vanjšino djela, bude unutarnji kafir, munafik. Čovjek može biti iz određene stvari, ispoljava vanjšinu islam, a unutarnji je munafik. I zbog toga je islam na najnižim stepenu. Znači, vanjštinu ispoljavaš, a unutra Allah zna šta ti je. A mi nismo obavezni da ispitujemo ljudsku unutrašnjost. Znači, to je prema ljudima se ophodimo prema njihovoj vanjštini. Kada ispolje kufr, poslali su nam jasni. I kao što je došlo ovaj hadis, onaj poznati hadis, doći da se da tema, onaj, kaže, el ahdu ledi bejnana ve bejnehum, as-salah, kaže, ugovor između nas i njih je, kaže, namaz. Femen tereka fekat kefer. Ko ostavi namaz, učinio djelo kufra. Ugovor između koga je nas i njih? Između nas i munafika. Ne i nas kafira. Kafira je nešto ugovor. Nama treba prvo islam, da primi islam. Znači, između nas i munafika koji vanštinom ispunjavaju islam. Između nas i njih je ugovor namaz. Dok imaju namaz, tretiraju pe muslimane. Čim nemaju namaz, kaže, femen tereka, ostavi namaz, znači, pokazao nam taj monak svoj da je u stvari sa ostavljanjem namaza otišao u kufr. To je tekst hadisa, to je razumijevanje hadisa. Hadis je vjerodostojan. A onda iman dolazi na viši stepen. Iman, znači, nemoguće da osoba da bude ispunjena imanom, da ispunjava ti šest šartova imana, ruknova, a da mu islam fali. Znači, nemoguće. Da vjeruje, odnosno, u praksi mi možemo naći, neko kaže, ja vjerujem, a ne radi ništa. Znači, to je, znači, njegov iman tanak ko bašljiva, znači, ništa, to nema od njega. To je, znači, ko peruška koju nosi vjetar, leti i tako dalje. Znači, iman, ispunjen iman i pravo razumijevanje imana i vjerovanje u njeg, neminovno obavezuju da se čini islam. A onda, treći stepen, najviše, više od toga, to je da ovaj treći stepen, znači da praktikuješ veru, obožavaš Allaha dželešanuhu kao da ti njega vidiš.
a govorili smo o tome šta znači, kao, šta znači to kao da vidimo Allaha dželešanu, šta bi to trebalo znači jednog vjernika. A ako ne možeš na tom stepenu, onda znači približan taj stepen, da se možda treniraš na njemu, da se popije na taj stepen, a to je da znaš da si ti pod morakom, da si pod kontrolom Allaha, on te vidi, znaš sve šta radiš, šta misliš. Kad si sam, kad si sa ljudima, ovako jednako, ne možeš ništa sakriti. To su ova tri stepena o kojim govorim, mi ćemo njih spomenuti i poslije doći nam ovdje i naravno jasan je dokaz za njih. A onda zanimljivo, ovdje Salih Usajmi spominje zanimljivu stvar, a to je da neki učenjaci kada govori o tome, kada hoće da rezimiraju poimanje islama, šta bi u stvari spoznaja islama vjere bila, kaže da se islam može rezimirati u tri vrste nekih termina ili poimanja i tako dalje. Tri stvari mora čovjek zasnovati kod sebe da bi bio u islamu. Prvo je, kaže, prva stvar, prvi temelj, kaže, i'tiqad, znači vjerovanje. U to ulazi ono vjerovanje, oni šest imanskih šartova. Znači, koje je vjerovanje? Vjerovanje shodno onome kako je došlo u šerijatu. Znači, ono kako došlo u šerijatu, da vjeruješ u to, a u stvari to odgovara stvarnosti. To je stvarnost jer je to došlo da Allah koji nas stvorio. Prva stvar, vjerovanje, znači uvjerenje. Uvjerenja, ono što obavezuje šerijat da budeš uvjeren. Druga stvar, fijal. Fijal znači djelo, praksa. Znači, da imaš praksu. A od praksi se misli pokreti. Pokreti tijelom, pokreti udoma, pokreti djela, praksa, srca. Znači imamo i srce ispoljava određena djela. U to naravno ulazi taharet, namaz, post, zekat, hađi i tako dalje. Ono što je poznato kao ono što mi nazivamo kao islam, vanjska djela. A treća stvar kaže to je terk, treći temelj. A to je terk ostavljanje. Šta ostavljanje? U stvari ostavljanje ono što je Allah šano zabranio. Allah šano zabranio, kao što je došlo u kuranskom ajetu gdje je sve sakupljeno, Allah šano zabranio, znači rezimiramo sve. Fevahiš, nemoral, ism, grijeh, bagi, zulum, širk, qaul alallahi bighayri alhaq, govor Allah šanu bez znanja. Ovih pet stvari koje je došlo u jednom kuranskom ajetu, znači one okupljaju sve ono što je došlo, što je obaveza da se toga kloniš, da ostaviš. I to se pod jednim može nazvati terk, da, ostavljanje ono što je zabranjeno. I onda bi, znači, iz ovog proizvjela, ovo je govorio, inače, Ibn Qayyim u knjizi Miftahu Dar Saade, detaljnije o tome govorio. I to spominje ovdje Šejh Salih Usajmi, da je to on jako lijepo obradio. Znači, da i s ove strane, dobro, idem pojasniti šta to dođe, šta je to vjera islam. Znači, uvjerenja, praktičan rad od onih islamskih šartova, uvjerenja, to su imanski šartovi, i treće, to je terk, znači, ostavljanje zabranjenih stvari, klonjenje njih. Bježanje od njih. A rekli smo da se one rezimiraju, znači, u fevahi nemoralu, ismu grijehe, ono što islam tretira sve grijehom, mimo nemorala, bagi zulum, zulum, znači, zulum prema Allahu, prema robovima, prema samom sebi, širk, naravno, svi njegovim vrstama, i qaul alallahi bighayri, govor o Allahu bez znanja. I to je krupna stvar, i to je velika stvar, koja je jako raširena. Dobro. Nakon ovoga, znači, autor je pojasnio ovdje da svaka ova mertova, islam, iman i ihsan, imaju, da imaju svoje ruknove, erkane. Pa kaže šejh Muhammed al-Vahhab, fe erkanu l-islami hamse. Ruknovi islama su pet. Kaže, vodelinu mine sunneti hadis ibn Umar radijallahu anhuma, kale Rasulullah s.a.v. bunije l-islam ala hamsin, šehadeten la ilaha illa vana Muhammed Rasulullah, wa iqami salati, wa itai zakati, wa sami ramadanu, wa hađijet bejit. Kaže, islam je izgrađen pet stvari, svjedočenje da nema drugog Boga osim Allaha, da je Muhammed Allahu poslanik, obavljanje namaza, davanje zekata, postu Ramazana i hađu, hodočašću Kabe. To su pet islamskih šartova. A poslije ćemo biti spomenuto, ruknovi i imana su sitte, šest. A oni su, ono što je poznato, što mi znamo, entu bilave melaketi u kutubu rusulu, ali omel ahiru, a kako došlo u hadisu, živio tu, minu be kaderi, hajri vašari, i da vjeriš u kader, da je, znači, zlo i dobro od Allaha dželešanu. A doći na to, da tanje govorimo, znači, to su te šest ruknova imana. A ihsan ima dva rukna.
u Ihsanu došlo, kad je upitan, kad je Džibril pitao poslanika šta je to Ihsan, kaže an ta'budallaha ka annaka tara, da obožavaš Allaha džellešanu kao da ga vidiš, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Tu ima dva rukna, kaže. To ovo navodi Salih Husajmi, to nije Muhammed Allah spomenuo, koji iz njegovog teksta se razumije da ima jedan rukna. U stvari ima dva rukna. Prvi je an ta'buda, da obožavaš Allaha džellešanu. To je prvi rukna. A drugi, da to obožavanje bude na stepenu mušahede ili murakabe. Na stepenu kao da vidiš Allaha džellešanu, ili drugi malo niži, ili da si svjestan da si pod kontrolom, da Allaha džellešanu vidi i da zna sve što radiš. To je taj, znači, taj drugi šart. Je vrijeme namaza, je li tako? Dobro. Znači, s ovim ćemo sada ovdje prekinuti, pa ćemo nastaviti dalje onako kako slijedi, inšala. Nastavit ćemo dalje predanje. Molim Allaha džellešanu da bude dokaz za nas, a ne protiv nas, molim Allaha džellešanu da nam kabuli večerašnje naše druženje.